Grupa antivakcinalista prošle nedelje podnela je krivične prijave protiv grupe lekara zbog izazivanja panike i poziva na vakcinaciju. Na čelu prijavljene grupe je predsjednik Aleksandar Vučić i član kriznog štaba Predrag Kon. Sudeći po krivičnoj prijavi, antivakcinalisti ne žele ni da se solidarišu sa zdravstvenim radnicima koji se već 14 meseci danonoćno bore na prvoj liniji fronta protiv korone, ni da se učestvuju u bolu porodica 6478 preminulih od COVID-19, već očigledno nastoje da se pandemija u Srbiji nastavi u nedogled, prenose mediji. Antivakseri su pored Vučića i Kona tužili pulmologa Dejana Žujovića, načelnika dnevne bolnice Gradskog zavoda za plućne bolesti u Beogradu, zatim direktorku COVID bolnice u Batajnici Tatjanu Adžić-Vukičević, potom Radmila Jankovića, zamenika direktora KC Niš i radiologa iz Niša Aleksandra Ivkovića. Zaštiti da sahranjujemo, uvijemo u kesi, stavimo u duš šetališta, dobeležimo pobedu. Ivković je na krivičnu prijavu reagovao blogom pod naslovom Tužbom protiv istine. Kako jedino žensko među nama dr. Vukićević izjavila i za to je tužena. Vakcinacija ili nas neće biti, potpuno je jasno da se te osobe koje su podnele prijavu bore protiv vakcinacije. Zašto se bore, to najbolje možemo vidjeti na primjeru Indije, piše Ivković između ostalog u blogu. Kako kaže, antivakcinalisti su ga optužili zbog rečenice iz jednog od prethodnih blogova iz kojeg su mu izvukli iz konteksta rečenicu "sahranjivaćemo i 25 sati dnevno". Tekst je ovakav, ali zašto bi mi stali na tome? Zar da nas neko pobedi? Možemo mi još gore. Možemo mi da napravimo srpski soj. On bi naravno bio najjači na svetu baš kako nam priliči. Neće valjda ispred nas da budu Brazilci i Englezi, nije ovo fudbal. Možemo mi samo napred. Činjenice su da je u Brazilu haos. Sahrane su 24 sata dnevno, što znači noć. Možemo mi 25 sati na dan. Ma mi možemo sve. Zašto da sahranjujemo? Uvijemo u kesi, stavimo u duš šetališta. Dobeležimo pobedu, naveo Ivković. Radiolog iz Niša podvlači da je taj deo teksta izgleda bio njegov najveći greh. Moj greh je što pozivam na vakcinacije. Napisan na mom ličnom blogu, veliki borci za slobodu koji, kako kažu, širi virus slobode, žele da cenzurišu moj lični blog. Žele da zabrane da se priča o vakcinama i vakcinaciji kao i jedinom načinu da izađemo iz epidemije. Istina može biti samo njihova, lični blog može biti samo onakav kako oni odobre. Inače, zna se, spiskovi, streljanja, više puta sam dobio pretnje od njih. Zar nije jedan od privedenih, ako je priveden nisam pratio, napisao kako treba pobiti sve lekare koji su za vakcinaciju kao i članovi njihovih porodica? Divnu slobodu žele, podvlači Ivković. Kako podsjeća, antivakcinalisti su ga tužili za izjave u trenutku kada nije harao ovoliko indijski soj. Ignorisanje majka svih kazni. Slično razmišlja i zamenik direktora kliničkog centra Niš Radmilo Janković, koga su takođe antivakcinalisti tužili.